Na COVID odeljenju Čačanske bolnice trenutno je hospitalizovano 38 pacijenata, jedan više nego juče. U protekla 24 sata primljeno je 9 pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom. Šestoro je otpušteno na kućno lečenje, a dva pacijenta transportovana su u specijalizovane COVID bolnice u Batajnici i Kruševcu. U respiratornom centru leče se dva bolesnika i oba su priključena na respiratore. U prijemno-triježnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je evidentirano 62 pregleda, od čega 46 prvih. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, tokom protekla 24 sata u Moravičkom okrugu potvrđeno je 111 novih slučajeva zaraze koronavirusom. COVID-19 potvrđen je kod 69 osoba iz Čačka, 11 iz Gornjeg Milanovca, 16 iz Lučana i 15 iz Ivanjice. U ponedeljak je u Čačku prvu dozu vakcine primilo 76 osoba, a revakcinisano je 68. Treću dozu cepiva primilo je 376 Čačana, a ukupno do sada 2829. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsa Đerlek kaže da ohrabruje činjenica da se broj vakcinisanih povećava. Kad kažem povećava, to je daleko od onog što mi očekujemo, ali smo opet zadovoljni da to ima, da se poveća i za 2% i za 3% je opet razlika u odnosu na period kad smo imali totalnu stagnaciju. Ipak ovo što se dešava u našoj zemlji, a to je ozbiljno povećanje broja novoobolelih, je uticalo na svest ljudi i ja mogu da kažem da mi je drago da ljudi shvataju da treba da zaštite svoj život i shvataju da je to jedino vakcinacija. I svi se pitaju i očekuju od kriznog štaba, od države da reši situaciju. Ajde da pođemo od nas, da se vakcinišemo prvom i drugom dozom, da zaštitimo sebe, a mere koje donosi krizni štab su samo pomoćno sredstvo da se zaustavi širenje virusa. Vakcina je osnovno sredstvo da dođemo do kolektivnog imuniteta, od kojeg smo trenutno dosta daleko, i da pobedimo koronavirus možemo samo vakcinacijom. To moramo shvatiti, bez toga i bez shvatanja da je to jedini način, bojim se da ćemo još dugo se boriti sa koronom i vrteti se jednostavno u jedan